Veliki broj lica u rezervnom sastavu sa teritorije Raškog okruga starosti do 60 godina danas je prisustvovao obuci za kurirsko-pozivarsku jedinicu koja je jedna od planskih aktivnosti u organizaciji Centra Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo. Prva aktivnost to je da se kurirsko-pozivarska jedinica koja je formirana na nivou Centra Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo danas sa svim pripadnicima te jedinice izvedemo obuku na temu radi postupci kurirsko-pozivarske jedinice u slučaju mobilizacije. Ta kurirsko-pozivarska jedinica je nešto što je promenljiva kategorija, imajući u vidu da se popunjava vojnim obveznicima i da vojni obveznici kada navrše 60 godina gube status vojnog obveznika. Mi tokom godine pratimo te promene, nova lica dolaze u kurirsko-pozivarsku jedinicu, neki odlaze, neki dolaze i nama je cilj da sa svima njima izvedemo obuku i da im kažemo koje je mesto i uloga njihovog slučaja u mobilizaciji i ratnom stanju. Pored toga, sva lica koja su danas bila na obuci mogli su da se upoznaju i sa uslovima dobrovoljnog služenja vojnog roka, jer je Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo i ovu aktivnost promovisao. Mi ono što radimo kontinuirano tokom cele godine, a posebno u 4 uputna roka, jeste da ovakve i slične prilike koristimo stalno da izvršimo promociju dobrovoljnog služenja vojnog roka. Nama je trenutno sada prijavljivanje kandidata za decembarski uputni rok i cilj nam je da ove ljude se danas upoznaju sa ovim propagandnim materijalom, da čuju nešto na temu novina u sistemu Ministarstva odbrane, jer svi oni imaju dece, što kaže unučići i tako dalje, i cilj nam je da im to prekažemo, da ih upoznamo i da ih neki način zainteresujemo za dobrovoljno služenje vojnog roka, a u daljem i za profesionalnu vojnu službu. Cilj Centra Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu je da ove ljude pozovu bar jednom godišnje na obuku gde će im reći koje je njihovo mesto, uloga i šta ih očekuju u slučaju mobilizacije zbog ratnog stanja. Bez obzira što se ova aktivnost nije zbog raznih okolnosti održavala od 2016. godine, sada je došlo vreme za nju i kao što je pukovnik Radovanović istakao, u pitanju je planska aktivnost i nema veze sa trenutnom situacijom u zemlji i svetu.